Novim zakonskim odredbama u državnoj službi u Tuzlanskom kantonu koje je utvrdila kantonalna vlada, planirane su izmjene u dijelu koji se odnosi na prijem zaposlenika u državnu službu. Federalnim zakonom, kako navodi resorna kantonalna ministrica, bio je slučaj da se nakon testiranja kandidata i objave listi onih koji su ostvarili najbolje rezultate, može zaposliti osoba koja ne mora biti u vrhu listi. To zapravo znači da je neko ko je bio 7. ili 10. na listi, iako slabije rangiran, mogao dobiti radno mjesto u državnoj službi, a da onaj koji je prvi na listi ostane bez te pozicije. To će, kako ona tvrdi, kantonalnim zakonom biti promijenjeno. Prema sadašnjem federalnom zakonu, dakle, agencija sačinjava listu uspješnih kandidata, rukovodioci je ostavljeno na volju da izabere bilo koga sa liste. Dakle, smatra se da ako se kandidat nalazi na listi, da svaki od kandidata može uspješno voljati poslove tog radnog mjesta. To je donijela parlament federacije, mi smo ga preuzeli, primjenjamo kao kantonalni. Sad je evo prvi sa listi, smo mi predvidjeli, izuzetno u slučaju nacionalne ili spolne diskriminacije, onda možemo izabrati drugog eventualno sa liste. Ovaj prijedlog zakona bit će upućen na narednu sjednicu Skupštine Tuzlanskog kantona. Vlada Tuzlanskog kantona na današnjoj sjednici prihvatila je izvještaje o radu nekoliko ministarstava. Tako se u izvještaju o radu Ministarstva unutrašnjih poslova za 2016. godinu navodi da su radili na unapređenju stanja sigurnosti građana. U odnosu na godinu prije, u 2016. zabilježeno je smanjenje broja krivičnih djela, kao i saobraćajnih nesreća. Imamo nešto manje krivičnih djela nego u 2015. godini za neki 361 krivično djelo, to je za neki 6,79 smanjenje u odnosu na 2015. Kada je u pitanju otkrivenost po nepoznatom počiniocu, znači imamo otkrivenost negdje 40,65, dok je procenat ukupne rasvjetljenosti krivičnih djela 64,31%. Vlada je usvojila i izvještaj o radu Ministarstva zdravstva u prethodnoj godini. Kako je navedeno, u 2016. godini radilo se na prevenciji i dijagnostici najtežih bolesti. Ono što je istaknuto kao poseban uspjeh su aktivnosti na saniranju stanja Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Poslije nekoliko godina deficita, u prethodnoj je ova zdravstvena ustanova poslovala pozitivno, te imala veće prihode od rashoda za 330.000 konvertibilnih maraka. Kao najvažnija aktivnost je program koji smo realizovali u prošloj godini zapošljavanja mladih doktora medicine, gdje smo tada, govorimo o prošloj godini, od 80 uspjeli 65 da radno angažujemo. Zatim tu je nastavak procesa informatizacije pri Zavodu zdravstvenog osiguranja. U izvještaju o radu Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okoliša navodi da su u 2016. godini utvrdili, a Skupština potvrdila izmjene Zakona o prostornom uređenju i građenju. Tim izmjenama produžen je rok za izradu prostornih planova općina u Tuzlanskom kantonu. Danas je vlada utvrdila i prijedlog zakona o izmjeni i dopunama zakona o uslovima i postupku legalizacije bespravno izgrađenih građevina. Razlog za donošenje jeste što je istekao rok za podnošenje zahtjeva za legalizaciju bespravno izgrađenih građevina. Taj rok je bio predviđen po aktualnom zakonu do 31. maja 2016. godine. Mi smo odlučili da predložimo Skupštini da se ovaj rok produži do 31. maja 2019. godine. Izmjene ovog zakona upućene su u skupštinsku proceduru. Ukoliko se usvoje, na ovaj način bit će ostavljena mogućnost građanima da do tog roka podnose zahtjeve za legalizaciju. Na području kantona, prema podacima resornog ministarstva, trenutno je oko 25.000 objekata bespravno izgrađeno. Nezvanični podaci pa govore da je ta brojka daleko veća.